Idi, stole! Gaši malo, gaši! Druga, druga! Daj, stigni! Vrati nazad! Peki, ne greši! Bravo, mir, mir, mir. Oni gube. Šut. Još. Sad. Šut. Bravo. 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 Ajde. Stigni, bre, alo. Vlade, ne. Skupi, skupi. Skupi. Što ne možeš, bre, izađi. Vlade, ne. Vlade, možeš. Brani tamo, igraj. Gledaj mi, ne može tu salak, ne može ovo je malo čisto. Otore! Ajde, Gibrović, da se dođeš, vidiš jedan. Ajde, ući malo. Imaj u reši, ja ne jedan pičku. Stani na nju, bre! Pomozi stolu, pomozi stolu. To je to, vrati na pola, vrati na pola! Vlade, ne! I to je to, igrač iza! Lok, bre! Lube, daj mi lopku, više, daj mi lopku. Druga! Druga! Dobre, stole, vrati. Aj nazad, svi! Svi nazad! Nazad igre, nazad! Gazi ga jene, bojiš? Bravo, još! Evo ti ga vamo igra! Vrati nazad, bilo še! Stigni ga jedan! Ajde! Stani ko njega, Bogdane, jebo ti! Ajde, moraš dati gol! Evo je tvoja, evo je tvoja! Do kraja! Do kraja šli! Bravo, bravo, mali! Bravo, izašla! Bogdane, Bogdane! Ne! Tvoj, Madene, tvoj! Time out. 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 Time out
Pošo, pošo, može tražiš taj malo te lopte, da. Možeš. Teki, lagano, lagano. Druga je tvoja, druga je tvoja. Ti do kraja svi. Bravo, bravo, bravo. Ne vijaj, ne vijaj. Ne vijaj, ne vijaj, ne vijaj. Bravo, Peku, šut. Bravo, pa. Učiš ga za gaće. Dobre, stole, nema veze. Dobre, mali, ajde, mali, diži se, alo! Evo, evo. Ovo je slabo, ajde. Ovo je problem ima. Ej, ej, jedan tu, jedan tu. Do kraja si! Jedan! Izbijaj! Mirno, mirno, evo ga Peki! Peki, do kraja! Bravo, mali! Stigni! Stigni! U noge, bre! Leđa od leđa, bre! Bravo, mali, bravo, mali! Ko? Bravo, je sam sam igrač, nem sam štoper. Ajde, kaj gole po loptu, mobi se! Leđa! Kaži, mali! Stigni nas, Toris! Bravo, još! Evo ga drugi! Daj mu drugu, daj mu drugu! Daj mu drugu! Bravo! Daj ga! Hajde sad! Hajde to! Maša, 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 ej! Maša, to se sredi! Pa izašla je maša. Ali izašla je onda svakako jedna. Izašla je. Ne možeš biti maša. Crveni. Šutaj! Ne, leđa! Daj stavljamo, evo. 10 sekundi! Daj ga stavljamo! Bravo, stole, bravo, stole! Kraja se igrao! Jako, jako, kraja sam. Evo ti ga igrao svoj!
Vladane! Dobro je, ajde.